Ajde bre, vozi to do šire. Isto će kaže to tako žena. Kako? Stivan, da ti pitaš čovjek. Ja ću kažem, ovi ne dolazi kući, žolete ovi stari, zato što su pedri. I koji sari? Kaži, počeli se jebu i da ne trašu paru. Ne bave, ja i daj mi pare u istiku. Lepo priču zove, a svete televizija snima. Jebu se pod zajmice i staju pare na isto mjesto, kaže, neće da... Da ne gubimo kapitan, gledat ću, udarit ću na budućnosti. Beži bre, petre! Ne, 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 ne,